Učenički parlament tehničke škole u Staroj Pazovi od avgusta realizuje projekat koji ima za cilj promovisanje znanja. Putem murala brojni učenici Staropazovačke srednje škole koji su se protekle subote odazvali finalnom oslikavanju zidova škole žele da istaknu važnost obrazovanja i nauke. Ovo je bila ideja školskog parlamenta zato što zidovi su stvarno bili ružni kad uđemo u školu, mislim sad iz perspektive đaka. Bili su grafiti, bilo je ružno zagledati, ovako smo htjeli da posvetimo nekim bitnim licima, da kažem, i da ulepšamo ambijent škole. Tu možete da vidite Mihajla Pupina, Nikolu Teslu, Nadeždu Petrović, Dositeja Obradović, Milutina Milankovića. I oni su nam nekako prosvetlali istoriju i obasjali Srbiji lice, što se kaže obraz. U saradnji sa pokretom Gorana Vojvodine, koji je obezbedio potreban materijal, učenici tehničke škole uradili su nešto korisno u svom mestu. Cilj ove akcije je da promovišemo znanje, da putem murala u stvari podsjetimo društvu koliko je obrazovanje i znanje i nauka važno. U okviru omladinske volonterske akcije Šta nam teško, još jedan zid školske zgrade biće ukrašen muralima poznatih srpskih naučnica kako bi se učenici upoznali i sa njihovim radom.